Poštovani gledaoci, dobroveče, pratite Pljevaljsku hroniku za ponedeljak 6. mart, a ovo su vijesti dana. Okupljanje ispred Osnovnog suda u Pljevljima kao znak upozorenja. Deo Vodovod osavremenjuje opremu kroz projekat prekogranične saradnje. Opštoj bolnici Pljevlja Elektroprivreda Crne Gore donirala 70.000 evra. Sajam ženskog stvaralaštva u centru grada od 6. do 8. marta. Nedavno iz štampe izašla zbirka pjesama pod nazivom Dostojan. Autorka zbirke je doktorka medicine Jelena Krezović, koja je iznenada preminula u oktobru 2022. godine. Održana zimska autotrka na Žabljaku. Đuričković prvi u generalnom plasmanu, dok je u ekipnom plasmanu trofej pripao automoto klubu Herceg Novi. Atletičare Rudara odlični na startu sezone. Vrijeme s jutra promjenljivo oblačno sa sunčanim intervalima. Zaposleni u Osnovnom sudu Pljevlja, advokati, vještaci, tužioci okupili su se danas ispred Osnovnog suda u Pljevljima. Oni su naglasili da na ovaj način žele da skrenu pažnju nadležnih, da se poveća bezbjednost u tom i svim sudovima u Crnoj Gori. Predsjednica Osnovnog suda Marina Jelovac kazala je da su se okupili u cilju povećanja bezbjednosti u sudu kao i u drugim sudovima, a imajući u vidu nemili događaj koji se desio u Podgorici kada je aktivirana bomba na ulasku u Osnovni sud. To je neki znak upozorenja da se to može desiti ne samo danas u Podgorici, sutra u nekom drugom gradu u ovoj našoj državi, da nadležni organi koji imaju zakonska ovlašćenja za to preduzmu zaista neke mjere i korake da se nađe neko rješenje za ove probleme. Nadam se da će i građani to razumjeti. Znači, svi smo na istom zadatku, svi smo u istom problemu, jer ovdje ljudi dolaze ne samo kao stranke u postupku zbog suđenja, nego i da neke svoje druge probleme riješe. Počeo od raspravljanja za ostavštine, svojine, porodičnih odnosa, krivičnih dijela, da im sud pruži neke druge usluge, jer mi smo servis građana, je li tako? Tako da svi koji se nađu u sudu mogu biti u nekom problemu zbog svih ovih uslova u kojima radimo. Ona je dodala da razumije to da su uslovi u zgradi neadekvatni jer je zgrada stara i ne može da se adaptira bez velikih novčanih sredstava kako bi sistem bezbjednosti bio dobar, ali smatra da se mora početi raditi na tome. Predsjednica Osnovnog suda istakla je da su imali neprijatnih situacija u kojima doduše nije im bio ugrožen život, ali koji je sudija morao sam da rešava kako zna i umije. Znači, nađemo neki način da se to riješi bez posledica, ali nije to to. Jer posao sudije je prije svega da vodi postupak, jeste da se stara o toj procesnoj disciplini, ali ne na način da stoji između stranaka i da sprečava neke njihove sukobe, da kažem. Advokat Josip Mićković rekao je da pljevski advokati daju punu podršku zaposlenim u sudovima kako bi nivo bezbjednosti u njima bio na zadovoljavajućem nivou. Zato apelujemo na vlasti da u nekom što skorijem vremenu nađu način da sve sudove u Crnoj Gori obezbijede adekvatno, da se ne bi mogao desiti nikad ovakav neki slučaj. U ime advokata iz Pljevalja, a pretpostavljam da isto misle i sve naše kolege u državi, smatramo da je to jedno veoma bitno pitanje koje se mora podhitno riješiti. U svakom slučaju potrebno je što hitnije reagovati, kako se više nikad ne bi ponovio slučaj iz Podgorice. Slijede informacije o aktivnostima kandidata u kampanji za predsjedničke izbore koji će se održati 19. marta. Osobe sa invaliditetom su u Crnoj Gori danas, nažalost, nevidljivi dio društva, ali njihova borba da se izbore za prava koja neometano ostvaruju ostali građani je lavovski hrabra i za svako poštovanje, kazala je predsjednička kandidatkinja Socijaldemokratske partije Draginja Vuksanović-Stanković nakon razgovora sa Andrijom Marićevićem, predsjednikom Udruženja lica sa tjelesnim invaliditetom Crne Gore. Sa konvenciju Beranama kandidata za predsjednika
predsjednika pokreta Evropa Sad Jakov Milatović naglasio je da će biti predsjednik svih građana. Nažalost, imali smo predsjednika koji je predsjednik samo jednog dijela građana, a svi koji su pružali otpor i bili slobodni smatrani su građanima drugog reda. I ja sam jedan od vas, naveo je Milatović. U intervju za portal RTCG predsjednički kandidat Ujedinjene Crne Gore i lider te partije Goran Danilović poručio je da bi kao predsjednik radio na vraćanju dostojanstva Crnoj Gori, te pokrenuo dijalog o temama koje dijele crnogorsko društvo. Danilović ističe značaj ekonomske diplomatije putem koje bi radio na uspostavljanju saradnje sa zemljama regiona i drugim adresama, ali naglašava da ekonomsku politiku vodi vlada. Predsjednički kandidat Aleksa Bečić na Žabljaku je nastavio svoju kampanju Put časti uoči predstojećih predsjedničkih izbora. Saopštile su Demokrate. Bečić je poručio da, kako je rekao, pobjeda koju ostvarimo neće biti moja, već će biti pobjeda svih nas. Put kojim smo krenuli popločat ćemo iskrenim namjerama da stvorimo društvo svih, društvo zadovoljnih građana. Jedan brojčano mali, ali izuzetno hrabar i pošten narod zaslužuje stvaranje kvalitetnih temelja prosperitetne budućnosti za našu omladinu, istakao je Bečić. Prvi od besplatnih termina u kampanji za predsjedničke izbore večeras od 20 časova trebao se predstaviti Andrija Mandić, kandidat Demokratskog fronta za predsjednika Crne Gore. Iz njihovog štaba dobili smo informaciju da zbog ranije preuzetih obaveza gospodin Mandić nije u prilici da večeras bude u Pljevljima. Također nismo dobili ni adekvatan video materijal za ovu formu medijskog predstavljanja. U cilju kvalitetnijeg obavljanja poslova održavanja fekalne i atmosferske mreže u gradu deo vodovod Pljevlja će u narednom periodu stvoriti uslove za kvalitetnije obavljanje ovih poslova kroz nabavku nove opreme. Opština Pljevlje je raspisala tender za nabavku vozila Kanal Jet, za čiju nabavku je predviđena vrijednost u iznosu od 230.000 eura. Riječ je o specijalizovanom vozilu predviđenom za održavanje fekalne i atmosferske kanalizacije većih profila koji je društvu neophodan jer je dosadašnji rad bio otežan zbog starosti i nefunkcionalnosti postojećeg vozila. U toku ove nedjelje bit će završen tenderski postupak, stoji u saopštenju DO Vodovod. Ovo preduzeće učestvovalo je u projektu prekogranične saradnje sa timom javnog komunalnog preduzeća Vodovod Kraljevo, a podršku u dosadašnjem radu pri podnošenju aplikacije kao i u daljem radu dali su predstavnici opštine Pljevlja i Kraljevo. Projekat prekogranične saradnje, oblast otpadne vode, baziran je na nabavci mehanizacije i prateće opreme koja se koristi za održavanje kanalizacione mreže. Sredstava iz DO Vodovod ističu da je među velikim brojem aplikanata baš ovaj projekat zavrijedio pažnju predstavnika Evropske unije i samim odabirom ovog projekta, koji će biti finansiran od IPA sredstava, potvrđen je kvalitet rada tima, što je svojevrstan dokaz da se upornim radom može ostvariti svaki cilj, navedeno je dalje u saopštenju. Ukupna vrijednost projekta procijenjena je na 306.877 eura, a nabavka same mehanizacije za preduzeće iz Pljevalja i Kraljeva iznosi 228.000 eura. Projektom je planirana nabavka mini specijalizovanog vozila za održavanje kanalizacione mreže manjih profila, koji je idealan za korištenje u uskim ulicama i na sekundarnoj mreži. Za oba preduzeće planirana je nabavka identične mehanizacije i opreme. Osim finansijskog benefita kako za društvo, tako i za osnivača, nabavka ove mehanizacije društvu će olakšati poslove na održavanju kanalizacione mreže i obavljanje poslova na mnogo većem nivou, a poslužit će i kao dodatni izvor prihoda obavljajući poslove iz oblasti održavanja kanalizacione mreže. U narednom periodu tim će raditi na realizaciji planiranih budžetskih pozicija, među kojima je i sprovođenje postupka javne nabavke pomenutog mini specijalizovanog vozila, a predviđeni rok za završetak projekta je 22 mjeseca, zaključeno je u saopštenju. Elektroprivreda Crne Gore donirala je 70.000 evra opštoj bolnici Pljevlja za nabavku ortopedskog stola. Ugovor o donaciji danas su potpisali direktor Elektroprivrede Crne Gore Nikola Rovčanin i direktor opšte bolnice Saša Grbović.
Elektroprivreda Crne Gore kao društveno odgovorna kompanija koja dobit ostvaruje u Crnoj Gori, a kao dio energetskog lanca najviše raubuje opštinu Pljevlja, u cilju pomoći obnavljanja i osavremenjavanja opreme donirala je opštoj bolnici Pljevlja 70.000 evra za nabavku ortopedskog stola. Saradnja ova dva subjekta započeta je ranije i nastavlja se na opšte dobro i zadovoljstvo svih, a posebno krajnjih korisnika. Mislim da je veoma važno da sve društvene kompanije koje posluju na teritoriji opštine Pljevlja, a i šire, usmjere u narednom periodu svoje donacije prema pljevaljskom zdravstvu. I tu postoji nekoliko razloga, dakle, prije svega iz ovog grada, dakle, iz naših Pljevalja, proizvode se ogromne količine električne energije, utiče definitivno i na spoljno-trgovinski bilans Crne Gore, utiče na brutodruštveni proizvod, dakle, sam rudarsko-energetski kompleks u Pljevljima, i smatram da je jednim dijelom, dakle, svih ovih prethodnih decenija pljevaljsko zdravstvo bilo zapostavljeno i da te donacije nisu bile izdašne, makar u nekom očekivanom nivou, i veoma je važno, dakle, da svi privredni giganti koji utiču i na životnu sredinu na neki način vrate određenim akcijama, ne samo kroz investicije, već i kroz ulaganje u školstvo i ulaganje u zdravstvo u onoj opštini u kojoj privređuju. Dakle, nadam se da će opštoj bolnici Pljevlja ova donacija biti od koristi, naročito pljevaljskim građanima i pljevaljskim pacijentima, da dobiju kvalitet, dakle, u zdravstvenoj zaštiti. Nabavkom specijalnog rendgena iz kapitalnog budžeta bit će ovo kompletiran ortopedski sto, kaže direktor opšte bolnice Pljevlja Saša Grbović, i veliku zahvalnost upućuje Elektroprivredi Crne Gore. Ovo je nastavak saradnje sa Elektroprivredom, ne prvi put, nego i možda i u najtežim trenucima za crnogorsko zdravstvo, kada je bila u jeku korona, smo imali od njih, da kažem, možda najtežem, baš teškom trenutku, donaciju za realizaciju centralnog kiselnika na internom odjeljenju, i tada su kao kompanija pokazali veliku društvenu odgovornost, a tek u ovoj donaciji, ne znam šta bih rekao, zaista se radi o ogromnoj sumi i zaista će nam mnogo pomoći u radu. Pored toga, mi ćemo, da kažem, očekujem iz kapitalnog budžeta i nabavku SI Luka, to je poseban mobilni rendgenski aparat koji će u potpunosti kompletirati tu ortopedsku salu i olakšati rad našim ortopedima. Sa savremenom opremom lakše će biti zaposlenima na ortopedskom odjeljenju, a najveće koristi imaće pljevaljski pacijenti. U cilju podsticaja i afirmacije ženskog stvaralaštva i preduzetništva, Sekretarijat za društvene djelatnosti opštine Pljevlja organizuje prodajno izložbenu manifestaciju Sajam ženskog stvaralaštva. Sajam se organizuje povodom 8. marta, Međunarodnog dana žena. Lijepo vrijeme, izmamilo je dosta pljevljaka na ulicu, ali ono što je danas centar našeg interesovanja jeste Sajam ženskog stvaralaštva, odnosno preduzetništva. 8. mart je blizu. Tako je, sajam počinje 6. to je danas i traje 3 dana do 8. Tokom cijelog dana će naši sugrađani moći da kupe neke od proizvoda koje su naše vrijedne žene pripremile. Imamo 20 učesnica ovog sajma, odnosno tu su i nevladne organizacije i škole. Imamo 12 učesnica koje se, nadam se, jednog dana zvati i preduzetnice. Imamo 4 nevladine organizacije, 3 škole učestvuju i jedno poljoprivredno gazdinstvo. Šta je ono što možemo danas ovdje da vidimo? Pa to su proizvodi koji su rađeni, znači ručno izradi u kućnom prostoru, i današnja izložba ili sajam, kako god, je u stvari prodajnog karaktera, a ne preprodajno, kako mi naglašavamo. Tako da ovu manifestaciju, a da je nazovem tako, sugrađani podržavaju iz godine u godinu, uvijek se rado odazovu, dođu, kupuju proizvode, i sve više preduzetnica, odnosno naši vrijedni dama, nalazi neki svoj prostor u ovome, u smislu da formiraju nevladne organizacije ili možda gazdinstva ili preduzetničke ideje ostvaruju na neki drugi način kroz privredna društva. 3 dana, dakle, u kom vremenskom intervalu? Ujutru kreće sajam u 10 i traje tokom cijelog dana, dok je to njima zgodno, negdje do 16 sati. Ženu treba slaviti svakoga dana, ne samo 8. marta, ali ovo je zaista lijepa manifestacija. Pa jeste, ovo je prilika i da se okupimo, da damo značaj ovom datumu, da ne zaboravimo šta žene znače, da se podsjetimo svega, i mislim i da nešto potrgujemo lijepo i korisno, i da negdje damo akcenat na to stvaralaštvo ili takozvane homemade proizvode koje žene rade.
za sajam ženskog stvaralaštva. Gimnazija Tanasije Petović je pripremila raznovrsan sadržaj. Imamo umjetničke slike naših učenika, također osmomarske aranžmane, kao i razne naše domaće sapune, razne vrste kolača, buketa. Dobar dan, pa osjećam se fino, iznijela sam ovo, sam počela da radim od skora, pravim od papira i eto da pokušam. Odakle ideja i kako to ide? Pa ide sad za sad dobro, ideju pa preko društvenih mreža sam počela to da pravim. Jeste da je rano, je li bilo zainteresovanih kupaca? Jeste, bilo je jutros dosta zainteresovanih kupaca, zadovoljna sam. Pa ideja se rodila prije 2 godine tokom korone kada je američki ugao organizovao kurseve dekupaža i izrade nakita od polimerne gline. Tada smo na tim kursevima učili upravo sve te tehnike i od tada se bavim. Da li je naporno ili predstavlja zaista zabavan hobi? Pa meni je zabavan hobi. Mislim, treba vremena da se izradi sve ovo. Počela sam prije jedno otprilike 2 mjeseca da pripremam sajam, ali meni je zadovoljstvo. Volim tim da se bavim i to je baš jedan lijep hobi. Sajam će trajati, dakle, 3 dana od 6. do 8. marta. U izdanju Doma kulture u Ivanjici izašla je i štampe zbirka pjesama impresivnog naziva Dostojan. Autorka zbirke je doktorka medicine Jelena Krezović, koja je prerano iznenada preminula u oktobru 2022. godine u Beogradu. Izdavanje ove knjige pomoglo je Ministarstvo kulture Srbije. U izdanju Doma kulture u Ivanjici izašla je štampe zbirka pjesama impresivnog naziva Dostojan. Autorka zbirke je doktorka medicine Jelena Krezović, koja je prerano iznenada preminula u oktobru 2022. godine u Beogradu. Knjiga je štampana u tiražu od 150 primjeraka. Pjesme u ovoj knjizi često bivaju sažete poruke ili kratka pisma, kao primanje doživljaja i utisaka koji vide vatru, ali u njoj se ne može izgoreti. Goreti može i treba, kaže Milijan Despotović u recenziji knjige i dodaje da se i naša pjesnikinja poistovjećuje sa britkim rukavcima plamena. To su rukavci unutrašnje svjetlosti. Pristup njima je blagodaran i tu se rađa čarobnost riječi kojima se može i ćutati, a reći sve. Despotović naglašava da je Krezovićka posebnu pažnju posvetila opisu žene, posebno one za koju kaže da ide njenim tragom. A sva ova igra srca je usmjerena ka stvaranju sreće, pokušaj da se poetski rješava zagonetka života. Njena struktura ogleda je zasnovana na tom da ona ima oko koje zna šta traži. Uprko svemu tome, ona smatra da mora duša dušu da pozna, zaključuje Despotović. Ovom zbirkom autorka je priložila rukovec stiholjublja u kofer sa osobitim pjesničkim blagom. Izrazom svog doživljaja i shvatanja životnih kaskada, Jelena nudi dar bogatstvu duše. Cjelokupna struktura zbirke nošena je misaono refleksivnim talasom od 3 ciklusa. Samoća kao jedna kocka u pjesničkom mozaiku za pjesnikinju je nekada utočište. Ona opominje, ukazuje, upozorava, budi kod čovjeka impulse traganja za smislom života i radosti. Sam naziv zbirke Dostojan kazuje mnogo više nego kad bi se ta riječ saopštila u imperativnoj formi, kaže Milorad Joknić u osmrtu na ovu knjigu. Svojim pjesničkim medaljonima i proznim radovima Jelena se i ranije oglašavala. Dobitnica je 2. nagrade za najljepšu ljubavnu pjesmu po konkursu koji je raspisao Dom kulture u Ivanjici u selekciji poznatog književnika Dragana Jovanović-Danilova. Izdavanje ove knjige pomoglo je Ministarstvo kulture Srbije. Trodnevna manifestacija Kup Žabljak 2023. juče je dobila epilog. Nakon uzbudljivih i riskantnih vožnji, prvo mjesto u generalnom plasmanu pripalo je Balši Đuričkoviću iz Mugoša Racing tima, dok je u ekipnoj konkurenciji zlato pripalo Automoto klubu Herceg Novi. AP Sport Pljevlja, koji je bio i organizator ove trke, završio je na 3. poziciji. Automoto sportski klub AP Sport Pljevlja pokazao je da se sa izazovima organizacije zimske trke u Pljeljima izborio na najbolji način.
Ništa manje zahtjevnija bila je organizacija i zimske trke na Žabljaku proteklog vikenda. U subotu se na startu našlo preko 30 vozila, koji su nakon tehničkog pregleda vozili dva treninga, a u nedjelju dvije vožnje za bodovanje. Takmičenje je održano na dijelu puta Žabljak-Momčilov-Grad na stazi dužine 2 km i 400 metara. Uobičajeno takmičari su bili podijeljeni u četiri grupe, odnosno u dvije kategorije. Uz pomoć naših prijatelja opštine Žabljak, organizovali smo drugu po redu zimsku regionalnu brzku autotrku. Učestvovali, sami ste rekli, 36 vozača iz raznih kategorija. To su vrhunski vozači, oni su spremni na sve ove uslove. Samim tim došlo je iz svih opština na teritoriji Crne Gore, ne samo da su sa sjevera vozači dobri, tu je bilo dosta primoraca koji su pokazali osvojenim prvim mjestom u generalnom plasmanu. Nakon uzbudljivih vožnji u kojima su uživali i vozači i mnogobrojna publika, oni najbrži dobili su i zaslužene trofeje. U generalnom plasmanu prvo mjesto osvojio je Balša Đuričković iz Mugoša Racing tima, koji je imao i najbržu vožnju na ovoj stazi. Drugoplasirani u generalnom plasmanu bio je Alen Piranić, dok je treće mjesto pripalo Veljku Stanišiću, obojica iz automoto kluba Podi. Prvo mjesto u generalnom plasmanu kao i u klasi. Veoma zahtjevna staza, sve je prošlo kako treba, ne znam sa što bih još dodao. Zahvalio bih se mojim prijateljima i porodici na podršci, kao i organizatoru na svemu što je uradio za ovaj zimski sport. Moja omiljena staza Žabljak, srušen moj lični rekord, prezadovoljan se, nemam što još dodati. Staza je bila odlično pripremljena, organizacija također isto, sve je bilo na vrhunskom nivou. Bilo je teško da se vozi, ali sve u svemu dobro je, svi su takmičari manje više završili. Pa i sami vidite malo umor, ali i osmijeh na mom licu. Osmijeh sam govori da se sve završilo u najboljem redu, da je protekla trka. Izuzetno dobro, bilo je par nekih malih lijetanja, ali to je svakako sastavni dio našeg sporta. Prvo mjesto u ekipnom plasmanu pripalo je automoto klubu Herceg Novi. Drugo mjesto ekipno osvojio je automoto sportski klub Podi, dok je treće mjesto osvojio naš pljevajski automoto klub AP Sport. Malo smo se pojačali i vjerovatno ove godine idemo na obaranje titule, da je po prvi put u Pljevlja dođe titula šampiona Crne Gore u automobilizmu. Zimske trke u Pljeljima i na Žabljaku pokazale su da se uz odličnu organizaciju trodnevni događaj pretvara u manifestaciju koja okuplja veliki broj takmičara i gledalaca uz nezaboravno iskustvo i uživanje u zimskim čarima automobilizma. Atletičari Rudara ostvarili su odlične rezultate na startu sezone. Ako se po jutru dan poznaje, pred atletičarima Rudara je odlična sezona. Naime, na prvom takmičenju ove godine, članovi atletskog kluba Rudar, Nemanja Đurišić i Nikola Ćuzović, bili su najbolji u juniorskoj konkurenciji. No, krenimo redom. Sezona je otvorena u Nikšiću, gdje je održano 65. prvenstvo Crne Gore u krosu za sve uzrasne kategorije. Nemanja Đurišić je bio bez premca u juniorskoj konkurenciji i tako donio prvo zlato za Rudar ove sezone na otvorenom. Na ovom takmičenju nastupilo je preko 120 takmičara iz 11 atletskih klubova, a Nemanja je dokazao da se radi o velikom potencijalu i po svemu sudeći ovo će biti njegova sezona. A na stadionu Topolica u Baru održan je 15. bacački kup Crne Gore u kategoriji seniora, juniora i mlađih juniora za muškarce i žene, na kome je u konkurenciji mlađih juniora sjajni Nikola Ćuzović osvojio prvo mjesto u bacanju diska i drugo mjesto u bacanju koplja. Ćuzović je baš kao i Đurišić imao odličan rezultat već na prvom takmičenju koje je održano po sunčanom i vjetrovitom vremenu u Baru. Malo reći prezadovoljan sam jer na disku nisam iskreno očekivao jer ga ne treniramo koplje. Popravio sam lični, ali nije bilo sreće da budem prvi. Međutim, teški su uslovi bili, zadovoljan sam svojim rezultatom. Trener Budimir Jestrović ističe da je očekivao ovakve rezultate jer su se pored nepovoljnih vremenskih uslova svakodnevno održavali treninzi, a rezultati u dvorani pokazali su da Rudar ima kvaliteta za velika dostignuća. On je naglasio da će ova sezona biti jedna od najuspješnijih do sada, a to su najavili Đurišić i Ćuzović. Jestrović je uputio zahvalnost Rudnik Uglja koji je omogućio učešće na ovom takmičenju.
Sjutra, promjenljiva oblačnost sa sunčanim intervalima, tokom dana uglavnom suvo, u jutarnjim i noćnim satima prvenstveno u južnim i centralnim predjelima mjestimično kiša. Vjetar južnih smjerova slab do umjeren sjevernih predjelima i na primorju ponegdje kratko trajno pojačan. Jutarnja temperatura od minus 2 do 10, a najviša dnevna od 4 do 16 stepeni. Za kraj još jednom podsjećamo na vijesti dana. Okupljanje ispred osnovnog suda u Pljevljima kao znak upozorenja. Deo vodovod osavremenjuje opremu kroz projekat prekogranične saradnje. Opštoj bolnici Pljevlja Elektroprivreda Crne Gore donirala 70.000 evra. Sajam ženskog stvaralaštva u centru grada od 6. do 8. marta. Nedavno iz štampe izašla zbirka pjesama pod nazivom Dostojan. Autorka zbirke je doktorka medicine Jelena Krezović, koja je iznenada preminula u oktobru 2022. godine. Održana zimska autotrka na Žabljaku. Đuričković prvi u generalnom plasmanu, dok je u ekipnom plasmanu trofej pripao Automoto klubu Herceg Novi. Atletičare Rudara odlični na startu sezone. Vrijeme s jutra promjenljivo oblačno sa sunčanim intervalima. Hvala na pažnji i prijatno večer.